Ovo je pravi hit, Darko Tanasijević sinoć je ušao ni manje u Šimunovcima zbog emisije izbacivanja, tokom kratke pauze pokazuje da je u opasnom treningu. Tokom sinoćne noći u reality Elita održane i kao i svakog petka emisije izbacivanje. Kad je voditelj Darko Tanasijević završio razgovor sa pojedinim takmičarima u Šiša baru, došao ispred sobe za izolaciju gde su ga čekali ugroženi takmičari. Međutim, u jednom trenutku Darko je napravio podez koji niko u tom trenutku nije mogao da očekuje. Naime, voditelj je ugledao dve klupe koje su po svemu sudeći neki od takmičara tu ostavili nakon treninga i nisu ih vratili na svoje mesto, pa je rješio da pokaže u kakvom treningu i kakva mu je fizička spremnost.